WCU se pristupa putem web sučelja koje se nalazi na adresi wcl.srce.hr. Da biste se mogli prijaviti u sam sustav, potreban vam je korisnički račun iz sustava AI etedu.hr. Za novu rezervaciju virtualnog poslužitelja potrebno je odabrati naredbu New Reservation. Na padajućem izborniku moguće je odabrati željenu Linux distribuciju. Ukoliko koristite i uslugu Srca GSS za udaljeno pohranjivanje podataka, možete iskoristiti Linux distribucije koje će vam omogućiti automatsko spremanje podataka na vaš GSS korisnički račun putem WebDAV protokola. Rezervaciju možete napraviti za trenutno vrijeme ili neko kasnije vrijeme. Također možete i odabrati vrijeme trajanja rezervacije. Nakon rezervacije trebat će proći nekoliko minuta do mogućnosti korištenja rezerviranih resursa. Nakon što kliknete na gumb Connect, prikazat će vam se podaci potrebni za spajanje na vaš Linux poslužitelj. Ti podaci sastoje se od IP adrese vašeg poslužitelja, vašeg korisničkog imena i vaše lozinke. Navedene podatke možete iskoristiti unutar svojeg SSH klijenta da biste ostvarili vezu sa svojim poslužiteljem. Ukoliko pogledate priključene file sisteme, vidjet ćete da se u korijenu u mapi GSS nalazi GSS mapa spojena putem WebDAV protokola. Ovu mapu možete iskoristiti za pohranjivanje podataka. Naime, nakon isteka vremena rezervacije, svi podaci koji su ostali primjerice u vašem korisničkom direktoriju, odnosno u home mapi, nestaće. Ukoliko više nemate potrebu za slikom virtualnog poslužitelja, možete okončati njegovu rezervaciju klikom na naredbu End. Iz sustava se odjavljujete odabirom naredbe Logout.